parlament nije danas uspio da razriješi problem oko načina objavljivanja matičnih brojeva na sajtovima državnih organa. Zaključili su da zakon o zaštiti ličnih podataka i ostale propise treba uskladiti sa evropskim zakonodavstvom. Dok se to ne uradi, na sajtovima poreske i uprave za nekretnine neće biti matičnih brojeva koji su uklonjeni u avgustu prošle godine. Detaljima Zoran Leković. To je epilog sjednice odbora za antikorupciju koja je prekinuta krajem prošle godine nakon kontrolnog saslušanja ministra financija, direktora poreske i uprave za nekretnine, kao i predsjednika Agencije za zaštitu ličnih podataka. Upravo zbog odluke ove posljednje sa sajtova državnih organa uklonjeni su matični brojevi. Državno tužilaštvo značajne probleme korupcije i organizovanog kriminala nije dalo proceduru dok im su određene NVO dali krivičnu prijavu. Sada imamo novo tumačenje koje je, po mom mišljenju, apsolutno nakaradno i koje je ovu agenciju dovelo u poziciju da bude javno prepoznavana kao agencija za zaštitu privatnosti državnih funkcionera DPS-a, SDP-a, Bošnjačke stranke, HGI-a i albanskih partija koje čine vladajuću koaliciju. Nema potrebe da devalviramo i derogiramo neku dosta kvalitetnu raspravu i priču nekim političkim porukama. Odbor će kolegijumu predsjednika Skupštine uputiti preporuku da se krene u proceduru izmjene zakona. Da kolegijum vidi da li postoji neki mogući način usklađivanja sa vladom i da možda vlada u ovoj proceduri krene sa određenim prijedlogom za usklađivanje ovih zakona. Zakon o zaštiti ličnih podataka nije krovni zakon. Može se postaviti kao ustav u odnosu na druge zakone. Zaključak 6 koji nije dobio potrebnu podršku predviđao je da se do izmjene propisa na sajtove poreske i uprave za nekretnine vrate matični brojevi koji su uklonjeni u avgustu prošle godine. Imamo konačna rješenja koja su postala nažalost izvršna i ona se mogu jedino oboriti u upravnom postupku. Nije moja intencija bila da mi suspendujemo zakone, nego više jedna proklamacija ovog odbora šta bi bilo dobro da se razmotri. Da li je moguće da se vrati na prethodno stanje? I mislim da mi na to nemamo pravo, dok postoje ovakvi propisi kakvi su. Konsultativno saslušanje inicirao je MANS, koji je pokrenuo kampanju nakon što su dvije uprave po nalogu Savjeta agencije uklonile matične brojeve sa svojih sajtova. Vršilac dužnosti Vrhovnog